Šta je ovo, ne mi ja, na pivam, Oskar. Znači, namjeni mi Nema fanta u želcu, nego piva sad. namjeni mi tasa ide. Čoveka šta uradi? Minut do kraja. Koji ti je to piksel? Koji je to piksel? Nema pojma još. Posljednja prilika na meču. Još jedna prilika na meču. Završena utakmica Kralupi policijska stanica Ilijaš pobjedom policijske stanice Ilijaš 1:0. U drugi krug današnjeg turnira plasirale se ekipe domaćina organizatora ekipa Bioče, ekipa opštine Ilijaš i ekipa policijske stanice Ilijaš. Pozivamo kapitene te tri ekipe da dođu na miru i sudu Sanila Hajdarevića kako bi govoran dalje to utakmičenje.